Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Hronika Doboja. Na 11. redovnoj sjednici Skupštine grada Doboja usvojen je nacrt rebalansa budžeta za ovu godinu u iznosu od oko 44 miliona maraka. Na ovom zasjedanju Dobojskog parlamenta došlo je i do promjene cijeni grijanja. Po metru kvadratnom privrednici će usluge grijanja plaćati manje za 2 marke, dok će građani plaćati više za 12,9%. Cijene snabdijevanja toplotnom energijom građani Doboja plaćali su 2,24 marke po metru kvadratnom, privrednici 5,38 koliko i javne institucije. Sa početkom nove grejne sezone na snazi će biti i nove cijene. Građani će plaćati usluge grijanja 2,53 marke po metru kvadratnom, a privrednici 3,38 što predstavlja smanjenje za 2 marke, dok za javne institucije cijena ostaje nepromijenjena. Odbornici pozicije glasali su za ovakvu odluku dok je opozicija bila uzdržana. Iz Dobojske toplane objašnjavaju razloge zbog kojih je došlo do korekcije cijene usluga grijanja. Mi smo kroz ovu odluku definisali nove 3 kategorije, do sada je bilo 5. Došlo je do određenih promjena cijena, ali na više i na niže za različite kategorije. Znači, ja ću vam sad pojasniti, ovdje imamo odluku o visini tarifnih stavova, odnosno cijena koju je utvrdio nadzorni odbor gradske toplane. Do sada smo imali, kao što rekoh, 5 kategorija, sada imamo 3 kategorije. Prva kategorija su korisnici domaćinstva, gdje smo u skladu sa zakonom morali da izvršimo podjel ove cijene, cijena za jedinicu isporučene energije 2,05 i cijena za distributivne troškove 0,48. Znači, ukupno je to 2,53 sa PDV-om, odnosno 2,16 bez PDV-a. To je blaga korekcija cijene naviše i to je rezultat i posljedica rasta cijene energenta uglja, znači koji je kod nas sada došao do nivoa 3,4 miliona konvertibilnih maraka, skoro 50% od ukupnih rashoda gradske toplane. Također, rast akciza koji se reflektuje na povećanje cijena usluga, radova i roba koje mi nabavljamo u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Komparacije radi, imate ovdje Banja Luku koja je na nivou 3,3 konvertibilne marke, imate Prijedor koji je na nivou 3,5, Sarajevo koje je preko 3 marke, Zvornik 2,7, Bilja 3,22. Znači, svi su znatno jači i skuplji od nas, a imaju sasvim sigurno lošiji kvalitet grijanja. Sljedeća stavka, također ovo mogu napomenuti, da je i za korisnike domaćinstva predviđena mogućnost ugradnje kalorimetara, odnosno uređaja i mjerači koji su na nivou znatno iznad Banja Luke i ostalih, znači po megavat satu 110, konvertibilnih maraka plus cijena za distributivne troškove po jedinici instalisane snage 0,48, dok je u Banja Luci recimo 114 plus 0,75, znatno skuplje. Druga kategorija koju smo predvidjeli je korisnici privreda. To je u skladu sa dogovorom i grad Doboj insistira na tom da relaksiramo privrednu aktivnost, odnosno da smanjimo cijenu grijanja za ovu kategoriju. Ja ću ih sad pročitati, tu su korisnici privreda, privredno društvo, uslužne djelatnosti, zanatsko-preduzetničke djelatnosti, udruženja građana i ostale uslužne djelatnosti. Oni su sada kroz ovu novu cijenu spušteni sa 5,38, određen broj njih, na 3,38. Znači, bilo je 5,38, a palo je na 3,38. Dok je u Prijedoru ista kategorija 7,04, Zvornik 5,3, Bijeljna 6,88. Govorimo o podacima koje smo našli na internetu i uz nekih komunikacija, tako da mislim da su poprilično precizni i tačni. Također, i za ovu kategoriju privrede predviđena je mogućnost korištenja mjerača toplote, odnosno kalorimetara, i to je na nivou 138 plus 0,94. Treća kategorija su korisnici javna uprava, organi, organizacije, institucije čiji osnivač Bosne i Hercegovine, Republika Srpska, grad Doboj, javna preduzeća, fondovi, ustanove, financijske djelatnosti, osiguranje, saobraćaj i telekomunikacije, obrazovanje, djelatnosti zdravstvene i socijalne zaštite, umjetnost, zabava i rekreacija. Tu smo se zadržali na nivou 5,38, s tim što i za ove kategorije imamo mogućnost da se koristi kalorimetar koji je na nivou 138 plus 0,94. Također i ovdje smo u komparaciji sa ovim toplanama iz okruženja u znatno jeftiniji odnosno njih.
Iz gradske toplane Doboj podsjećaju da svi korisnici mogu da ugrade i kalometre kako bi smanjili troškove usluga grijanja. Ističu da su se trudili da povećanje cijene od grijanja za građane ne bude preveliko, te da je u poređenju sa drugim gradovima u Srpskoj cijena grijanja u Doboju i dalje među najmanjim. Sa sjednice izdvajamo i usvajanje nacrta rebalansa budžeta za ovu godinu u ukupnom iznosu od 43 787 000 maraka, koji je uvećan za kreditna sredstva u iznosu od 5,5 miliona maraka. Za sjedinu Skupštine grada osvoje nacrt rebalans budžeta za 2018. godinu. Osnov za rebalans budžeta je kreditno zaduženje grada Doboja. Znači, kao što je poznato, na prethodnom za sjedinu Skupštine grada osvojena je odluka o kreditnom zaduženju od 5,5 miliona konvertibilnih maraka, iz tih sredstava se finansiraju projekti u cilju zaštite grada od poplava i to je osnov za rebalans. Nakon usvojene odluke o kreditnom zaduženju, dobijena je saglasnost od ministarstva na to kreditno zaduženje, urađen je nacrt rebalansa koji je neophodno uraditi da bi ta sredstva bila operativna nakon završenog tendera u skladu sa javnim nabavkama koje izbore banke. Na nacrt rebalansa koji je upućen prema ministarstvu finansija dobili smo određene preporuke koje su ispoštovane i kroz ovaj nacrt koji je bio danas pred odbornicima Skupštine grada Doboja su provedene kroz taj nacrt i ide u dalju proceduru nakon usvajanja nacrta rebalansa. Izrađuje se prijedlog koji se šalje prema ministarstvu na dobijanje saglasnosti za navedeni rebalans. Povećanje se budžeta je u iznosu od nekih 6 miliona, znači 5,5 miliona je kroz kreditno zaduženje i još pola miliona kroz određene prihode koji već pokazuju tendenciju većeg ostvarenja od planiranih prvobitnim budžetom. Na rashodnoj strani uvećanje je kroz kreditno zaduženje, odnosno pozicije koje će omogućiti realizaciju kreditnih sredstava nakon izbora banke najpovoljnije, od koje će biti povučena sredstva, a rekao sam već da se iz kreditnih sredstava finansiraju projekti koji su od značaja za grad Doboj, uglavnom su to projekti koji će zaštiti grad od nekih budućih poplava. Na dnevnom redu našla su se ukupno 64 tačke. Niz tačaka odnosio se na izvještaje o radu preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad. U okviru kadrovskih rešenja na mjesto vršioca direktora Doma zdravlja u Doboju imenovan je Slavko Kovačević umjesto dosadašnjeg Radoslava Nikolića. Dan branilaca Doboja 2. maj obilježen je u dobojskom naselju Lipac. Iz ovog naselja srpsko stanovništvo odlukom kriznog štaba opštine Doboj prije 26 godina krenulo je u odbranu grada i njegovog stanovništva. Počast poginulim odali su članovi porodica i saborci. Na mjestu sa kojeg su 2. maja 1992. krenuli u odbranu Doboja okupili su se branioci, saborci i porodice stradalih. Nekadašnji učesnici ovog događaja rekli su da je iz Lipca krenula organizovana odbrambena aktivnost koja je osujetila pokušaje okupiranja Doboja i šire okoline. Imali su namjeru da se spoje sa 108. 109. brigadom ZDO kantona gdje je postojala u to vrijeme armija Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući dobijenim obavještajnim podacima, onemogućili smo spajanje u srpskom gradu Doboju. Da mi to nismo uradili, oni bi nas pobili. Bili smo u totalnom okruženju u to vrijeme. Ratni komandant 2. oklopne brigade Vojske Republike Srpske Miko Škorić ukazao je na značaj samoorganizovanja lokalnog stanovništva 2. maja 1992. godine da se tog dana sačuva grad Doboj, što je uticalo i na izgled sadašnje granice Republike Srpske. Ovdje su ti ljudi 2. maja uspjeli da posjednu važnije institucije, važnije prilaze gradu i tako da je grad ostao u rukama onih koji su većinski raspolagali sa teritorijom opštine Doboj i kako je to tada napravljeno, uglavnom u toku rata nije puno proširivano, što znači da smo definisali svoje granice sa našim stanovništvom, tamo gdje je bilo naše stanovništvo, tu je bila i granica koju smo napravili, granica i položaj u odnosu na neprijatelja. Treba odati puno priznanje hrabrosti ovih ljudi, jer tada ništa nije bilo definisano. Sve je to dosta išlo i na bazi lične odgovornosti, lične svijesti i zahvaljujući tome i brzom angažovanju uspjeli smo Doboj
brzo da stavimo pod kontrolu i uglavnom Doboj je bio slobodan grad čitavo vrijeme rata, ali je bio žestoko napadan jer je mnogo značio i za armiju Bosne i Hercegovine i za hrvatsku vojsku. I oni su imali zajedničke planove jer uzimanjem Doboja presekao bi se koridor i prepolovila bi se Republika Srpska, tada Republika, znači kad sam govorio malo prije o Hrvatskom vijeću odbrane i o Herceg Bosni, i mi smo u januar, 9. januara već imali formiranu republiku, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina, ali nismo imali sve atribute kao što su ovi drugi imali jer nismo imali vojsku. Vojska je tek, vi znate, posle 12. maja napravljena. Tako da, upravo iz tih razloga je značaj ove grupacije ljudi koji su samo organizovanjem, samo požrtvovanjem uspjeli da nam, eto, Doboj dovuku do današnjeg dana. Skupština grada Doboja donijela je odluku da 2. maj bude proglašen za datum od važnosti za ovu lokalnu zajednicu. Gradska organizacija Crvenog krsta Doboj održala je sjednicu Skupštine na kojoj su sumirani rezultati rada iz protekle godine i usvojen program rada za ovu godinu. Proteklu godinu članovi Skupštine ocjenjuju kao uspješnu u svim oblastima djelovanja ove humanitarne organizacije. Posebno zadovoljstvo su istakli broje mladih volontera. To jeste snaga Crvenog krsta. Evo, jučer smo održali 23. sjednicu odbora, dakle riječ je o volonterima, niti jedan jedini put nismo otkazali sjednicu zbog nedostatka kvoruma. Imamo aktivnosti gotovo svim mjesnim zajednicama, u školama. Evo danas ćemo predložiti, a vjerujem izabrati u odbor 3 člana, mlada člana koji su naši aktivisti još iz osnovne i srednje škole, što pokazuje taj jedan kontinuitet u radu, a vjerujemo i danas ovi koji su aktivisti u osnovnih škola da će to biti kroz neki desetak ili koliko godina. Mi imamo oko 10.000, tu se taj kreće broj. Naravno sad novo vodstvo, a i staro vodstvo uvijek ima novi poticaj i želju za još novim aktivnostima. Mislim da smo i stvorili tu neku pretpostavke i upravo kad očekujemo dakle, da imamo i broj dakle, članova, dakle članskim knjižicama, ali i onih stvarnih, dakle stalnih volontera koji stvarno, malo ne svakodnevno možemo da očekujemo na njih. Na kraju krajeva o snazi našoj se vidjelo u tom nesretnoj 2014. godini kad je bila poplava, kad smo se Crveni krst vrlo brzo organizovao, mobilisao, dakle i kada upravo najveći broj su to bili naši volonteri, u principu jesu iznijeli sve te velike aktivnosti. Naše su brojne aktivnosti, što ne znači sve značajne datume smo obilježili. Dalje sve aktivnosti redovno provodimo od takmičenja prve pomoći kućne njege, patronažnog medicinskih sestara koje obilaze stare osobe, dalje evo dala što krv koja već teče, znači akcija koja traje 5 dana, sve po grupama podijeljenim u transfuziju se odvija, znači od ponedjeljka do narednog ponedjeljka svaki dan naši dobrovoljni davatelji gore prisutni. Dalje idemo s ovim aktivnostima, znači omasovljenja organizacije u školama, u mjesnim zajednicama, tako da imamo negdje oko 50 mjesnih zajednica koje u svakoj mjesnoj zajednici ima mjesna organizacija Crvenog krsta koja plaća članstvo. U osnovnim i srednjim školama također ima, još neke škole nisu platile, ali otprilike su tu popunuti isto da svaka osnovna i srednja škola ima osnovnu organizaciju Crvenog krsta. Naše aktivnosti koje mi sad planiramo u budući, znači u petak državamo takmičenje prve pomoći i onda krećemo od ponedjeljka, od 15. maja negdje sa javnim zavodom za zdravstvo radimo projekat jedan zdrava ishrana gdje naš volonteri učestvuju jednim dijelom u tom projektu. Ovo sam rekao Švecarski Crveni krst ide redovno, to radimo već što radimo. Otprilike to je to značenje aktivnosti. Rad Crvenog krsta grad redovno pomaže. Sjednici Skupštine prisustvovao i gradonačelnik Obren Petrović. Doboj će prvi put ugostiti 100 djece sa Kosova i Metohije u okviru projekta koji će u junu biti realizovan u Republici Srpskoj. Ukupno će 100 djece sa Kosova boraviti 7 dana u ovoj lokalnoj zajednici. Tim povodom organizovan je sastanak predstavnika Odbora za pomoć Srbima na Kosovo i Metohiji sa roditeljima djece kod kojih će mališani sa Kosova boraviti.
Po 50 djece sa Kosova ugostit će porodice čija djeca pohađaju osnovne škole Sveti Sava i Vuk Karadžić. U školu Vuk Karadžić doći će djeca iz istoimene škole u Prilužju, opština Vučitrn, dok će u školu Sveti Sava doći djeca iz istoimene škole iz Kosovske Mitrovice. Roditelji čija djeca pohađaju Dobojsku školu Sveti Sava rado su prihvatili da od 16. do 23. juna budu domaćini djeci sa Kosova. Drago mi je što ću moći da budem domaćin, što ćemo moći moja porodica i ja da budemo domaćin jednog djeteta sa Kosova. To je jedno djete. Zapravo praktikovalo se da jedno dijete ugosti jedna porodica. Meni je drago što će to dijete imati ove priliku. Mislim, djevojčica je u pitanju, vršnjakinja je moje kćerke, imati priliku da bude naš gost, da joj pokažemo sve ono što mi imamo u našem gradu, da vidi gdje to naša djeca se uče, igraju i gdje borave. Direktor Dobojske osnovne škole Sveti Sava rekla je da je ova škola spremna za prihvat djece sa Kosova i Metohije kojima će biti obezbijeđeni raznovrsni sadržaj primjereni njihovom uzrastu. Škola Sveti Sava je prvi put ove godine ušla u taj projekat, međutim mi smo spremni za prihvat djece. Ponudit ćemo i sve ono što bi mogli ponuditi našim učenicima, dakle različite sadržaje od obilaska terena, odlaska na bazene i svih onih sadržaja koja su interesantna njihovim vršnjacima. Period biranja roditelja trajao je malo duže iz prostog razloga što smo željeli da djeci priuštimo da se osjećaju u gradu, Doboju kao kod svoje kuće. Željeli smo da im obezbedimo porodice koje imaju učenike, djecu njihovog uzrasta i istog pola. Tako da evo, izabrali smo porodice, danas imamo prvi sastanak i nakon toga krećemo u realizaciju ovog zaista humanog gesta. Odbor za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji, organizator je ovog projekta Spojimo srpsku djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske, koji se realizuje po 7. put. Ove godine sa Kosova će doći najveći broj djece do sada. Po prvi put i Doboj će da ugosti njih 100. Prije svega da se zahvalim gradu Doboju, osnovnim školama ovdje, Svetom Savi i Vuku Karadžiću, što će ove godine u Doboju doći 100 djece sa Kosova i Metohije. Iz isto imenih škola ovdje, sad gdje se nalazimo u ovoj školi Sveti Sava, doće učenici iz osnovne škole Sveti Sava iz Kosovske Mitrovice i bit će gosti vršnjaka i njihovih porodica 7 dana od 16. do 23. juna. Velika je to obaveza, ali veliki humani gest osnovne škole, rukovodstvo škole, nastavnika, a posebno porodica koje prihvataju djecu i koje ulaze ovaj veliki značajan projekat, 7. projekat, Spojimo djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske. Ove godine dolazi 900 djece, oko 900 djece u 19 gradova Republike Srpske. Izuzetno mi je drago što je Doboj i prvi put, ali i prihvata 2 autobusa djece. Tako da se zahvaljujem još jednom svim porodicama i svima u Republici Srpskoj, evo i sad se nalazimo u Doboju, a posebno osnovnoj školi Sveti Sava i osnovnoj školi Vuk Karadžić. Svečani doček djece planiran je 16. juna u Andrićgradu. Računajući ovogodišnji dolazak, Republiku Srpsku posjetilo je oko 3400 djece sa više od 300 nastavnika i profesora sa Kosova i Metohije. Omladinska banka Doboj i Fondacija Mozaik promovisali su novu platformu novog društvenog projekta Lonac Pro. Lonac Pro je najveća zajednica za aktivizam i preduzetništvo u regionu, zajednica koja pronalazi, osnažuje i investira u poštene i preduzetne mlade ljude. Namijenjena je prvenstveno mladim ljudima od 17 do 35 godina, svima onima koji žele učiti i provesti društveno inovativan projekat ili pokrenuti društveni biznis. On je predstavljen i mladim Dobojlijama. Pošto je ovo sve više svijet digitalizacije, napravili smo tu online platformu, znači gdje se sve radi preko interneta, od same prijave do završetka projekta. Potrebno je da 3 člana urade registraciju na loncu, minimalno 3 člana, a najviše 7 članova. Potom pišu društveno inovativni projekat koji pregleda Omladinska banka u zajednici u kojoj oni prijavljaju projekat i Fondacija Mozaik. Potom ide na pregled pod grant menadžera. I nakon toga imamo online glasanje gdje projekat može da ostvari najmanje 50 bodova, to jeste glasova. Tada je moguće da se svi prijave u Lonac, prijatelji, porodice i oni koji žele da podrže sam taj projekat i na taj način da glasaju i da taj projekat bude urađen. Vidjela sam interesantnu priliku da pronađemo neku motivaciju, da na neki malim korakom učinimo našu zajednicu boljom, da pronađemo neku ideju kojom ćemo unaprijediti i, na primjer, školu, naš grad ili bilo šta drugo. Za 6 najboljih projekata grad će izdvojiti 7500 maraka. Yeah.
A gradonačelnik Doboja Obran Petrović sastao se u prostorijama gradske uprave Doboj sa poznatim dobojskim novinarom i publicistom Mirkom Jelečom, koji danas živi u Vankuveru. Razgovarano je o novoj Jelečevoj knjizi i promociji koja je organizovana u nekadašnjem Domu vojske. Mirko Jeleč, Dobojlija koji živi u Vankuveru, objavio je knjigu Preživjele riječi u kojoj je na 300 strana predstavio umjetničku stvaralaštvo 50 dobojskih autora i 10 slikara koji žive u dijaspori. Prvi čovjek grada Doboja pozvao je Jeleča, ali i druge Dobojlije koji žive u svijetu da se na svaki mogući način uključuje u život Doboja. Ja sam se zahvalio u ime grada Doboja jer sam rekao da su oni najveći ambasadori Dobojlije u svijetu uopšte. Neko živi u Australiji, neko živi u Americi, neko u Kanadi, neko u Njemačkoj. I ono što smo se dogovorili da u narednom periodu organizujemo u 6. mjesecu okupljanja tih ljudi i da vidimo šta mi kao grad treba da učinimo, da bi oni nama pomogli u smislu okupljanja. I ono što sam sinoć rekao, da vidim poslije 30 godina ljudi stvarno vole Doboj, da sve najljepše pričaju o Doboju i Bosni i Hercegovini. Nekad me stvarno sramota što mi u Bosni i Hercegovini, u samom gradu Doboju, ne volimo toliko Doboju i Bosnu kao što oni vole. Ali mi moramo raditi zajedno s njima, šta je bilo, bilo je, ali da normalno zajedno s njima i ono što su oni naučili tamo u svijetu da nam pomognu, prenesu da bi mi mogli bolje raditi, izgrađivati ovu zemlju radi naše djece, unučadi. Mislim da je Mirko stvarno širok i da je sinoć bila puna sala naših Dobojlija koji su pratili čitavo vrijeme i ima, vidio sam ljudi koji su puni suza posmatrali ovo, jer im je stvarno bilo drago što su tu prisutni i što imamo jednu knjigu koja govori o Doboju i o našim ljudima. Prilikom posjete Jeleča je rekao da najviše voli da se vrati u svoj rodni grad. Raduje se što će se u buduće češće okupljati, jer ističe da sve Dobojlije koji su rasuti širom svijeta osjećaju nostalgiju za rodnim krajem. Nadam se da nakon ove inicijative, ovog početka, da ćemo se okupljati češće i više u našem rodnom gradu, da će ovdje doći ljudi koji su napravili nešto vani, da će doći i muzičari, i pjesnici, i pisci, profesori, ljudi koji su rođeni ovdje, koji su ostavili svoj trag, a danas su širom svjetskih paralela. Oni su puni nostalgije, puni želje da budu ovdje, očekuju da Doboj otvori širom vrata, a oni su spremni da dođu. Ja očekujem da ćemo se od ovog početnog dijela, od ovog našeg početnog druženja, viđati češće ovdje u našem gradu. Predstavljanje knjige protiče u jednom duhu druženja, zagrljaja i osmijeha. Prvo sam bio na susretu Dobojlija u Stuttgartu, gdje se okupilo 150 naših Dobojlija. Došli su iz Švedske, Amerike, Norveške i svih krajeva. Knjiga je onda predstavljena na sajmu knjige u Sarajevu, gdje su također Dobojlije bile prisutne, kao i moje kolege iz radiotelevizije Sarajevo, bivše radiotelevizije Sarajevo. I napokon sinoć u Doboju je bilo zaista predivno, ali turneja, ako je tako mogu nazvati, turneja predstavljanja knjige se nastavlja. Svoju knjigu Preživjele riječi, koju je pisao oko 3 godine, promovisao je građanima Doboja u prostorijama nekadašnjeg Doma vojske. Osim u rodnom gradu, knjigu je promovisao na druženju Dobojlija u Stuttgartu, kao i na sajmu knjiga u Sarajevu. A u narednom prilogu gledamo kako je bilo na promociji knjige dobojskog novinara i publiciste Mirka Jeleča. Promocija je organizovana u sali Skupštine grada Doboja. Knjiga Preživjele riječi predstavlja umjetničko stvaralaštvo 50 dobojskih autora i 10 slikara koji žive u dijaspori. Prema riječima autora, u knjigu je utkano svako njihovo sjećanje na rodni grad. Knjiga je nastajala u periodu od 2-3 godine, jer trebalo je pronaći autore koji se danas nalaze u 51. zemlji širom svijeta. Trebalo je pronaći podatke o njihovoj bibliografiji, što je jedna od posebnih vrijednosti ove knjige, jer na kraju ove zbirke nalazi se statistički podaci, bibliografija, dakle svakog autora, šta je on to uradio u ovo vrijeme od 92. ili još i prije 92. godine. Nastavak će svakako biti, jer svaka knjiga ima svoje vrline i mane, i ova vjerovatno, i nastojat ću da do sljedećeg proširenog izdanja otklonim te mane,
kao što ću i večeras na ovoj promociji nastojati da pokrenem Doboj da otvori svoja vrata dijaspori i stvaraocima iz dijaspore za narednu godinu, jer dijaspora nudi da vam u Doboj, naš Doboj, dođu stvaraoci koji danas se bave klasičnom muzikom, da dođe jedna djevojčica, Asja Suljić, koja je sa 2 mjeseca otišla iz Doboja, a danas je najmlađi profesor na Muzičkoj akademiji u Sarajevu, da dođe nam Naida Mujkić iz Zenice, koja je dobitnica nagrade Mag Dizdar na Gorčanovim danima u Stocu, da nam dođe nagrađivani režiser dokumentarnih filmova Sergej Kreso, koji je pobrao nekoliko nagrada u Holandiji, a što da ne, da nam dođe i profesor matematike sa jednom instruktivnom nastavom, Armin Halilović, doktor matematičkih nauka, koji je proglašen za najboljeg profesora na Kraljevskom tehničkom univerzitetu u Štokholmu. I tako, bezbroj imena, mi smo svuda i čekamo Doboj da nam kaže dobrodošli. Knjiga Preživjele riječi nosi naslov po pjesmi dobojskog pjesnika Pavla Stanišića. Urednik knjige kaže da knjiga podsjeća na pjesmu koju je pisao samo jedan autor. Šta je ta knjiga? To je zbir raznorodnih pjesničkih svetova koje je Mirko Jeleč, autor dakle tog izbora, veoma umješno uspio da smjesti u korice jedne knjige, da oni ne strče jedni od drugih, nego da se doživljavaju kao jedna harmonična cjelina, kao jedna fina melodija, kao jedna zavičajna pjesma koja je pisana jednom rukom. To je veliko umijeće i nije to sasvim lako, bez obzira što su ljudi koji su tu zastupljeni izuzetne ličnosti i izuzetni umjetnici, ali je trebalo iz njihovog umjetničkog opusa izabrati ono šta će i njih predstaviti na najbolji način, a šta će i knjizi dati jedan čitljiv, jedan tečan slijed stvari koje se objavljuju jedna za drugom. Jedan od organizatora promocije ove knjige bila je i turistička organizacija grada Doboj. Kako su rekli, iz ove organizacije ovo djelo može podstaći i druge autore da rade na promociji svog zavičaja. Mi smo se odazvali pozivu gradonačelnika, prije svega i gospodina Jeleča. Odazvali smo se i pokušali smo da na način na koji mi možemo da pomognemo ovu organizaciju, da se potrudimo da ovo večeras izgleda ovako kako izgleda, i smatramo da ovakvi događaji mogu samo doprinijeti razvoju kulture u Doboju i uopšte razvoju ovakvih dešavanja. Osim u Doboju, knjigu je promovisao na druženju Dobojlije u Štutgartu, kao i na sajmu knjiga u Sarajevu. Mirko Jeleč, novinar i publicista iz Doboja, danas živi i stvara u Vancouveru. Zvuci gradskog duvačkog orkestra budili su Dobojlije za 1. maj. Tradicionalnim urankom u gradskom parku u ovom gradu počelo je obilježavanje međunarodnog praznika rada. Gradski duvački orkestar tradicionalno je budio svoje sugrađane. Dok je grad spavao, oni su njegujući tradicionalni prvomajski uranak stigli na mnoga mjesta. Najstariji član orkestra Radomir Istić rado se prisjeti kako se 1. maj obilježavao nekada. Na prvomajskim urancima svira od 1968. godine. Ledina, priroda, ražnjevi, puši se na sve strane. Onda se mi pojavimo, to malo uveselimo, obilazili smo. Baš ono, autobus gradski nas poveze, na primjer, i mi smo u 3 sata krenemo od bara dole, pa Usora, Miljkovac, vamo, Orašje, ma to je bilo 3-4 sata sviranja maksimalno. Po autobusa je nas oko 30-ak, a po autobusa ono što nam građani iznesu, počevo od pečenja pa do pića pa para i svega je bilo. Gradski duvački orkestar u Doboju postoji od 1920. godine kada je bio u sastavu društva Soko. Za prvomajske uranke nije svirao samo u ratnim danima. Danas ima 9 članova koji nastoje da očuvaju dio tradicije u koju spada i 1. maj. Ovaj gradski duvački orkestar je osnovan daleke 1920. godine. Sad će ubrzo 100-godišnjica postojanja. I rijetko koji orkestar sa ovih prostora može da se pohvali time.
Mi smo ponosni time i osim te tradicije postoji i entuzijazam druženja i prijateljstva u orkestru. U okviru orkestra radi besplatna muzička škola za polaznike trube da bi se obnovio sastav orkestra. Ima dva nova mlada člana, braću Blagojević, koji su po prvi put svirali na uranku. Kako su rekli, nije im bilo teško da porane i da od 5 sati počnu da bude svoje sugrađane zvucima trube. Sviram od prošle godine, počeo sam tako što je tati neki taj prijatelj tad bio u orkestru i on me tako zvao da dođem, pošto im je trebao te podmladak, ja i brat smo sad došli, sad sviramo tako. Na nju ne može svako svirati, nije lako svirati. I svi kogod je mislio da je lako, nije lako. I mnogi su probali kod mene kući trubu, ali nisu mogli. Jer mnogo se tu radi, nije samo u trubi, nego i usnama. Nakon obilaska grada, orkestar je nastavio širiti zvuke uranka po dobojskim prigradskim naseljima. Osim tradicionalnog prvomajskog uranka i obilježavanje Đurđevdana, u Doboju počinje zvucima gradskog duvačkog orkestra. Dobojska osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić proteklog vikenda je bila domaćin republičkog takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske u odbojci za osnovce. Prvo mjesto osvojili su učenici osnovne škole Sveti Sava iz Ljubinja i učenici osnovne škole Obudovac. Republičko takmičenje malih olimpijskih igara Republike Srpske u odbojci za učenike i učenice osnovnih škola okupilo je u Doboju po 6 ekipa pobjednika regionalnih takmičenja. Utakmice su igrane u dvorani Srednjoškolskog centra i u sali osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Ja sam presrećan, stvarno, ekipe su se sve odazvale, svi su došli, veliki broj učesnika, veliki broj nastavnika. Ciklus malih olimpijskih igara za 2017. 18. godinu se polako privodi kraju kad je u pitanju regija Doboj. Danas smo ovdje na republičkom takmičenju za učenike i učenice osnovnih škola u odbojci. Ostaje nam još samo organizacija republičkog takmičenja u rukometu za osnovce, koji će biti krajem maja, ali o tom potom. Danas smo ovdje na odbojci. Meni je posebna čast i zadovoljstvo što sam uspio i mogao da najavim učenicama osnovnih škola da će prva u ženskoj konkurenciji na republičkom takmičenju ostvariti pravo učešća na Balkanskom prvenstvu osnovnih škola za učenice koje će se održati u Makedoniji. Tako da je to jedna fenomenalna vijest, jedan veliki napredak i iskorak u organizaciji i sprovođenju programa malih olimpijskih igara, tako da na opšte oduševljenje svih nas i zadovoljstvo tih učenika mislim da smo napravili jedan baš vrhunski i dobar posao. Dominacija odbojkaša iz Ljubinja nastavljena je i ove godine. Učenici osnovne škole Sveti Sava u finalu su sa 2:0 savladali ekipu osnovne škole Sveti Sava iz Bijeljine. U meču za treće mjesto učenici osnovne škole Miloš Dujić iz Čelinca bili su bolji od osnovne škole Sokolac, također sa 2:0 u setovima. Za najboljeg poentera proglašen je kapiten Bijeljinske osnovne škole Sveti Sava Marko Latinčić, dok je naslov najboljeg igrača ponio Milijan Kovač iz Ljubinja. Dolazimo iz grada odbojke, da, ekipe su prošle oba dvije na regionalnom takmičenju koje smo mi organizovali u Ljubinju. Bili smo domaćini, došli smo iz dalekog hercegovačkog mjesta, pa vidjet ćemo danas. Da, vi ste u zadnjih 7-8 godina prvaci na republičkim takmičenjima. Da, na republičkim takmičenjima je srednja škola do sada bila prvaci. Na pionirskim, na kadetskim, na juniorskim, pa ćemo vidjeti za osnovne škole da li ćemo biti danas. Kod učenica je viđena velika drama u finalu jer je susret između osnovne škole Obudovac i osnovne škole Petar Kočić Nova Topola otišao u treći odlučujući set u kome su se bolje snašle Obudovljanke. Prije toga u borbi za treće mjesto osnovna škola Pale savladala je osnovnu školu Branko Radičević iz Banja Luke sa 2:0 u setovima. Igračica iz Nove Topole Teodora Vidović ponijela je nagradu kao najbolja poentirka, dok je za najbolju igračicu proglašena Ružica Pajić iz Obudovca. Čitav život svoj sam proveo u programu malih olimpijskih igara. Jedan sam od onih koji je osnivao male olimpijske igre.
Pa kad bi usporedili one male olimpijske igre prije rata i sada, onda u ono vrijeme je čitava republika stajala iza programa malih olimpijskih igara. I to je sad slučaj. Međutim, kada bi bile neke od republičkih takmičenja ili završne smotri, čitava republika je stajala iza tog programa. Međutim, zahvaljujući prije svega entuzijazmu nastavnika koji vode program malih olimpijskih igara, činjenica je da rukovodstvo škole, posebno recimo kao što je ova ovdje, gdje direktor i rukovodstvo škole daje sve za ovaj program, pa Ministarstvo prosvjete i Ministarstva za omladinu i sport, ako nema nastavnika koji želi i koji hoće da okupi svoje učenike, sa njima vježba radi i da učenici pokažu svoja dostignuća iz oblasti sporta, iz oblasti fizičke kulture. Lijepo je i posle 10 godina nekog penzijskog staža navratiti na ovakva takmičenja da sretnem svoje kolege, svoje nastavnike sa kojim sam nekad sarađivao, radio i kao savjetnik za nastavu fizičkog vaspitanja i kao koordinator malih olimpijskih igara. Nakon što su prije 15 dana uspješno organizovali republičko takmičenje u rukometu za učenike srednjih škola, pedagozi iz osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić ponovo su bili odlični organizatori ovog velikog takmičenja. Naredno republičko takmičenje posljednjeg vikenda u maju organizovat će osnovna škola Radoje Domanović iz Osječana, koja će ugostiti najbolje ekipe iz Republike Srpske u rukometu za učenike i učenice osnovnih škola. Rukometaši Sloge savladali su vječitog rivala ekipu banjalučkog borca MTL rezultatom 32-27 u derbi susretu 23. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine. Sloga je tokom cijelog susreta kontrolisala igru i rezultat je na kraju slavila više nego zasluženu pobjedu. Rukometna utakmica između Sloge i Borca privukla je pažnju oko 300 gledalaca koji su posmatrali dopadljivu rukometnu predstavu. Bilo je svega što se u derbi očekuje, mnogo borbenosti, zalaganja golmanskih odbrana, ali i efekti golova. Put do trijumfa Sloge je bio olakšan jer je Borac MTL plasmanom na Final Four Kupa Bosne i Hercegovine i za cementiranom četvrtom pozicijom na tabeli ostvario sve svoje ciljeve, pa je trener Bojan Unčanin u Banja Luci ostavio nekoliko umornih igrača. Pa dobro, čestitam Slogi naravno na dobroj igri, na pobjedu, čestitam svojim momcima. Danas smo toliko pružili, došli smo bez 7-8 igrača, što se vidilo na kraju, nismo imali dotacije i svježine. Još nam se u prvom polovremenu Mijatović nezgodno doskočio i izvrnuo zglob, tako da smo faktički i tu bili još uskraćeni. Završili smo utakmicu 7-8 samo igrača i jednostavno nije bilo kvaliteta, moram priznati, ali to su momci koji su imali manje minutaže, mi smo svjesno uradili poslije ovih teških utakmica, nama je ovo 8. utakmica u 20 dana i ove najstarije i iskusnije smo ostavili u Banja Luci, tako da smo došli samo sa 14 igrača i mislim da ovi mlađi momci da su dostojno iskoristili šansu, nemamo za čim puno da žalimo. Imamo još 3 prvenstvene utakmice i poslije toga Final Four koji naravno posebno ćemo se spremati kroz ove utakmice i pokušati što više dati ovim mlađim momcima šansu da igraju. Nema veze i kad se izgubi ovako nije smak svijeta, mi smo već obezbijedili tu četvrtu poziciju, već smo to pričali i Europu, tako da nemamo razloga da ovo ne uradimo kao što smo danas radili. Naravno pokušat ćemo u svakoj narednoj da pobijedimo. Ako ne uspijemo nikom ništa, čestitao bi još jednom i publici na jednoj dobroj atmosferi i idemo dalje. Imamo napokon cijelu sedmicu za odmor, tako da nemamo utakmice u srijedu. Pokušat ćemo u narednom kolu protiv Bosne i Sarajevske zabilježiti naravno pobjedu kući i što bolje se spremiti. Banja Lučani su parirali samo u uvodnim minutama susreta, već u 10. minutu Sloga je povela sa 6-4, a zatim iz minuta u minutu uvećavala razliku da bi minut prije kraja prvog poluvremena na semaforu stajao rezultat 18-13. Na odmor se otišlo sa 4 gola prednosti za Slogu, što su domaći znali da sačuvaju u nastavku meča. Bio je Borac MTL u jednom momentu na samo gol za ostatka, ali je sjajni golman Dobojlija Milutin Bogdanović sa nekoliko odličnih odbrana omogućio svojim saigračima da vrate, pa čak i uvećaju prednost sa kraja prvih 30 minuta igre. Ne zadovoljni, prezadovoljni, ne sa 3 boda, samo kao 3 boda, nego generalno sa
celokupnom igrom i ja mislim prvi put onako da su momci, baš što se kaže, da su ispoštovali sve ono što smo dogovorili, ali bukvalno baš sve. Znači od odbrane koju smo igrali agresivnu, jaku, tako smo se dogovorili isto tako do napada. Do sada nam se dešavao taj pad i čak smo imali prije neki dan sastanak upravo po pitanju tog da pokušamo da nađemo neki modul, nešto da vidimo da to svedemo, taj pad koji nam obično traje 10-15 minuta, da pokušamo da svedemo na minimum. To se danas desilo. U redovima Sloge u derbiju nije bilo slabog pojedinca. Golman Milutin Bogdanović imao je 14 odbrana, a najefikasniji su bili Bojan Tulendić sa 9 i Aleksandar Milojević sa 8 postignutih golova. Tarik Alibegović i Miljan Ivanović su po 5 puta zatresli mrežu Banja Lučana, a Luka Karanović 3 puta. Po jedan pogodak dodali su kapiten Branko Mišanović i Srđan Gavrić. Prvo želim da čestitam svim svojim saigračima, od onog najmlanjeg do najvećeg. Borili smo se lavovski danas, borac, teška ekipa, dobro momci igraju. Ovo je presudilo samo naša želja za pobjedom, da se iskupimo za tu Stogoražde, za tu Derventu, bilo je svakakvih priča. Mi smo, mislim, večeras pokazali da igramo fair i pošteno. Idemo u Maglaj, očekujemo i tu dobar rezultat. Nadam se da ćemo ostvariti ono što smo zacrtali pred početak, što bolje, znači rezultat pri vrhu. U ovoj utakmici puno igrača je bilo u rotaciji, što se do sada također nije dešavalo. Pa nije, da ne... To je naša snaga, realno, mi čitavu polusezonu imali smo dva igrača još da rotiramo, malo su bili nespremni, kasnije se priključili, sad je to tek došlo, taj izražaj naših treninga, našeg rada, pa smo pokazali jedinstvo i rezultat je došao. Baš kao i prošle sezone, najefikasniji u redovima borca MTL-a bio je Dobojlija Vladan Đurđević sa 6 golova, po pogodak manje postigli su Nikola Knežević i Haris Buljina, dok su golmani Banja Lučkog tima ukupno ostvarili 12 odbrana. Cilj nam ove sezone, pošto smo izgubili ligu, ona je bio upravo taj kup, tako da smo se potrošili u Banja Luci maksimalno i ostvarili smo taj cilj. Ove ostale utakmice, cilj nam je da zadržimo ovo mjesto, tako da radimo na tome. Ova utakmica, svi su igrači dobili minutažu zavidnu, pokazali su šta mogu, tako da mirno ćemo privesti ovo prvenstvo kraju. Ima još ta tri kola, sljedeću utakmicu igramo protiv Bosne i Sarajevo, što mislim da ne bi trebao biti problem neki, ali evo sad kažem, kao što sam rekao, naš interes skup taj koji... tako i nadamo da ćemo osvojiti. Premijer Liga Bosne i Hercegovine za rukometaše nastavlja se ovog vikenda. Sloga gostuje komšijama Maglaju. Borac MTL će u svom Boriku biti domaćin davno otpisanoj Sarajevskoj Bosni. Pune 33 godine, omladina mjesne zajednice Palažnica uspješno organizuje prvomajski turnir u malom fudbalu. Odziv ekipa tradicionalno je veliki, a pomoć organizaciji pružaju organi lokalne zajednice na čelu sa gradonačelnikom Doboja Obranom Petrovićem. Otvarajući turnir koji je okupio 10 ekipa, zamjenik ministra odbrane BiH je pohvalio organizatore i izrazio zadovoljstvo što prisustvuje ovoj sportskoj manifestaciji. Pune 33 godine, omladina mjesne zajednice Palažnica uspješno organizuje prvomajski turnir u malom fudbalu. Odziv ekipa tradicionalno je veliki, a pomoć u organizaciji pružaju organi lokalne zajednice na čelu sa gradonačelnikom Doboja Obrenom Petrovićem. Otvarajući turnir koji je okupio 10 ekipa, zamjenik ministra odbrane BiH je pohvalio organizatore i izrazio zadovoljstvo što prisustvuje ovoj sportskoj manifestaciji. Evo 33. turnir, tradicionalni noćni turnir koji je otvara sezonu, da kažem, noćnih turnira na teritoriji grada Doboja. I ovaj turnir kao i svake godine podržao je gradonačelnik gospodin Obren Petrović, bez čije sigurno pomoći i financijske je vrlo teško organizovati ovakve turnire, zato što imaju određeni troškovi kako bi se održao na jednom, da kažem, kvalitetnom nivou. To nije slučaj samo ove godine, svake godine, a ja sam tu i svjedok i očevidac u Paležnici. Gospodin Obren Petrović je pomagao organizaciju ne samo turnira, već svih događaja i koji se dešavaju u ovom, da kažem, ruralnom dijelu grada Doboja. Sigurno bez te pomoći bilo bi vrlo teško i to svi znaju, ali iznađe se uvijek, da kažem, da se podrži mladost, da se podrži sportski događaji koji su jako bitni, da sklanjamo djecu sa ulice i da jednostavno uživaju ovdje i da se druže, da se upoznaju i da se ta tradicija čuva, njeguje. 33 godine nisu male, 33 godine
je jedna velika, duga tradicija, nju treba čuvati, njegovati i ja se nadam da će ovi ljudi ovdje iz Paležnice to znati u buduće i siguran sam da kao i svake godine će organizovati to na jednom visokom nivou. Najveći teret organizacije podnose sami mještani Paležnice koji ne zaboravljaju pomoć dobijenu od gradskog odbora SDS-a i mladih SDS-a Doboj. Moram reći zahvaljujući gradonačelniku grada Doboja gospodinu Obranu Petroviću da je ovaj turnir opstao i pored svih migracija mladih koji poznato nam je odlaze sa sela. Zato je ova manifestacija bitna za ovaj dio Trebave i za, ne samo za ovaj dio, za Trebavu, a i za grad Doboj. Do ovog trenutka mi imamo orijentiranih 10 ekipa, očekujemo, imamo najave da su određene ekipe radi kiše koja je prije sat, dva padala, malo kasnije, ali će se pridružiti kasnije. Bez pomoći gradonačelnika i SDS-a turnir bi bilo veoma teško organizovati, a samim tim i nastaviti tradiciju koja traje više od 3 decenije. Stoga su organizatori zahvalni svima koji su pomogli organizaciju ove velike sportske priredbe. Ovdje smo na tradicionalnoj manifestaciji, 33. tradicionalni noćni turnir u malom fudbalu. Omladina Paležnice Donje pokušava i bori se da održi ovu tradiciju koju su nekad naši očevi, prijatelji i drugovi osnovali ovaj turnir. Ovo je 33. tradicionalni noćni turnir gdje veliku pomoć imamo svake godine, tako i ove gospodina gradonačelnika Obrena Petrovića kao generalnog sponzora ove manifestacije. Također zahvalnost odajemo gradskom odboru SDS-a kao i mladim SDS-a Doboj. Ovo je jedna tradicija koja znači ovom selu, ovoj omladini i druženje u ovom kraju. Završetkom 33. počele su pripreme za 34. prvomajski turnir u Paležnici. Želja organizatora je da turnir iz godine u godinu bude sve jači i masovniji, a to će, kako kažu, biti izvodljivo, jer je pomoć lokalne zajednice neupitna, a na omladini iz Paležnice je da ga usavršavaju i da iz godine u godinu budu srdačni domaćini, baš kao i u 3 prethodne decenije. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovo sedmičnom izdanju emisije Hronika Doboja. Mi vam preporučujemo da i dalje ostanete uz program K3 televizije, a novo druženje zakazujemo već idućeg petka u istom terminu. Do tada, srdačan pozdrav!